Dragi prijatelji sporta, dobar vam dan, dobrodošli u 431. izdanje porodičnog sportskog magazina Sport za sve. I ove sedmice potrudili smo se da za vas donesemo jedno zanimljivo sportsko druženje sa nekim novim sportskim, ali i nekim starim sportskim drugarima. Nadam se da će vam prijati ovo druženje sa nama, stoga preporučujem vam da ostanete uz nas. Dobrodošli! Srednjoškolski centar Gemita Peyron Banja Luka upisuje redovne učenike u gimnaziju, medicinsku i ekonomsku školu. Od 2012. godine posebnu pažnju posvećujemo mladim aktivnim sportistima, predstavnicima na domaćim i međunarodnim takmičenjima, motivisanim da ostvari svoje sportske snove i steknu adekvatno obrazovanje. Učenjem do diplome, sportom do medalje. Košarkašice u elitnom rangu takmičenja Bosne i Hercegovine odigrali su utakmice 22. kola. Ono što je privuklo svakako najviše pažnje jeste derbi, gradski derbi koji je odigran u sportskoj dvorani Obilićevu u Banja Luci između Feniksa i Orlova. Pogledajte šta smo zabilježili. U okviru 22. kola košarkaškog prvenstva BiH za košarkašice odigran je gradski derbi u Banja Luci gdje su u dvorani u Obilićevu snage odmjerili Feniks i Orlovi. Obje ekipe su obezbijedile učešće u play-offu, a košarkašice Orlova još jednom sjajnom partijom potvrdile su da su prvi favoriti da u play-off uđu sa pozicije broj 1. Samo nekoliko uvodnih minuta je bilo potrebno Orlovima da potvrde da su apsolutni favoriti u ovom gradskom derbiju. Veoma motivisane Orlice od prvog do posljednjeg trenutka utakmice dominirale su parketom sportske dvorane Obilićevo, ne dopustivši ekipi Feniksa ni da se ponada da je moguće da naprave iznenađenje i savladaju lidera na tabeli. Košarkašice Orlova bile su šuterski sjajne tokom svih 40 minuta i upravo u statistici šuta za 3 poena možemo naći osnovni uzrok njihove visoke pobjede. Orlice su pogodile 16 trojki uz 51% uspješnosti, dok je ekipa Feniksa ubacila samo 3 trojke uz loših 12% uspješnosti. Konačnih 86-58 za Orlove i razlika od 28 poena viška odslikava pravo stanje stvari na parketu. U redovima lidera na premijer ligačkoj tabeli je opravdano zadovoljstvo jer ovom pobjedom su potvrdile da su najbolja ekipa u gradu i da sa pravom sanjaju šampionske snove. Atmosfera u ekipi je na zavidnom nivou i bit će jako teško zaustaviti ih u pohodu na triplu krunu. Mnogo truda i rada je trebalo uložiti da bi bile tu gdje jesu i zaslužuju sve pohvale. Po završenom meču nisu krile oduševljenje. Da, sad za sad bi trebalo, onako kako stvari stoje, da imamo tu obezbeđenu prvu poziciju, međutim ostaju nam još 4 utakmice i imamo, svaka utakmica je bitna na svoj način, tako da se nikad ne zna. Mi, nama ostaje da ove 4 utakmice pripremimo kako treba, da uđemo maksimalno jako u svaku utakmicu i da idemo da pobjedimo. Susret protiv Feniksa, vojstvo od početka do kraja čini se i drugo poluvrijeme sa drugom postavom. Da, mi smo u suštini od druge četvrtine uzeli nekako, ajmo reći, stavili nekako jači ritam i mislim da to ekipi Feniksa nije odgovaralo i samim tim smo dobili rezultatsku prednost koju smo uspjeli da očuvamo do kraja. Ja čestitam svojoj ekipi na ovoj pobjedi zato što znam koliko smo radili da bi bili ovdje gdje smo sada u ovom trenutku i koliko smo imali težak raspored u prethodnom periodu i ovo je stvarno trebalo izvući i napraviti ovaj rezultat koji sada imamo. Još jedna odlična šuterska druga u nizu utakmica Tamare Rajić. Jeste, stvarno da je ne ureknem. Evo, jako je raspoloženo ove posljednje dvije utakmice bile. Nadam se da će to raspoloženje da traje do kraja sezone i mislim da su svi šuterski raspoloženi nego što su bili u prethodnom periodu i mislim da je to nekako taj lakši raspored koji nam je sada i to taj niz utakmica koji smo imali ranije i ti dvo mečevi i ne znam 5 utakmica u 8 dana mislim da je uzimalo svog maha kad je u pitanju i preciznost i kad je u pitanju energije i kad je u pitanju i odbrambeni i napadački segment u svakom slučaju. Utakmica je definitivno bila izvanredna. Atmosfera nam je sve bolje i bolje. U timu to smo pokazali na ovoj utakmici. Imali smo mnogo dobre akcije u napadu. Naravno sve to proizašlo iz veoma dobre odbrane, agresivne i pokazuje se. Utakmicu pokazujemo da isplati nam se sav naš trud koji uložimo i na treninzima. Mislim da nam je mnogo doprinjela i VAB liga da budemo dosta jače i agresivniji. U
redovima Feniksa nije bilo ni zadovoljstva ni pretjerane tuge. U ovom trenutku pružili su ruku boljem rivalu, ali moramo da istaknemo činjenicu da je Feniks debitant u elitnom rangu BH košarke i da je pred njima svjetla budućnost. Šef stručnog štaba Darko Kosić svjestan je da je u mnogome na rezultat uticalo i stanje sa povredama igračice i da je posebno nedostatak kapitena Tamare Kapor na parketu u ovom trenutku nemoguće nadoknaditi, ali u Feniksu ne gube nadu i pokušat će da naprave veliki comeback u play-offu. Najveći problem su povrede koje su nas zadesile i to nas izbacuje iz ritma. U prvom redu povreda Tamare Kapora, poslije toga i 3 ili 4 povrede ovih mlađih igračica koje su imali minutažu. Prije 2 dana nam je stigla Milica Inđić, to je novi igrač, još uvijek nismo uigrani i ja se nadam da ćemo u nastavku prvenstva pokazivati bolje partije. Nikolina Džepo daje standardno ono ocjeve što ste pretpostavljali i očekivali kad ste doveli u Ukrajinu. Pa jeste, ona je konstantna cijelu sezonu i ja se nadam da će se i ostale igračice priključiti u smislu učinka i da ćemo biti konkurentni na kraju sezone. Mnogo nedostaje, spomenuo ste Tamaru Kapor. Pa Tamara Kapor je najbolji igrač BH lige, odnosno jedan od najboljih igrača regiona, reprezentativka koja je bila u petorci u reprezentaciji prije povrede i to je sigurno, ako u procentima govorimo, 50% naše ekipe u prvom dijelu sezone. 4 kola do kraja ovog regularnog dijela, sigurni ste u play-offu, planirate li dovođenje takvih igrača? Pa u narednoj sedmici imamo plan da dođu još 2 igračice i tada ćemo imati kompletan tim koji će igrati play-off. U pobjedničkom sastavu čak 5 igračica je bilo dvocifreno. Tamara Rajić je upisala 23 poena, Anđela Gligić 17, Dragana Domuzin 16 i Tamara Trebovac 11. U ekipi Feniksa po običaju sjajna je bila kapiten Nikolina Džebo koja je zabilježila double-double učinak ubacivši 25 poena i uhvativši 16 lopti. Do kraja ligaškog dijela prvenstva Feniks gostuje Igmanu i Mladom Krajišniku, a na svom parketu će ugostiti ekipe Leotara i Džampera. Orlovi gostuju Rudaru, Brčanki play-offu i na domaćem parketu dočekuju Čelik. Ako bi morali da predviđamo, onda bi rekli da je najrealnije da poredak prve 4 ekipe ostane upravo kako to sada izgleda na tabeli elitnog ranga takmičenja košarkašica, ali lopta je okrugla i sačekat ćemo da vidimo kakav će rasplet situacije da se desi. Ja sam Nemanja Majdov, vi gledate Sport za sve. Nakon košarkaških prelazimo na odbojkaške aktuelnosti. U okviru Premier lige ligaški dio takmičenja je završen i počelo je takmičenje u okviru doigravanja za prvaka. Odigran je prvi krug u kojem su učestvovali 8 prvoplasiranih ekipa nakon ligaškog dijela takmičenja, dakle četvrtfinalne utakmice su završene. Kako je bilo, šta se sve dešavalo, saznaćete u minutama koje su pred nama. Završeni prvi krug doigravanja za šampiona BiH u konkurenciji odbojkašica. Prema očekivanjima, kroz četvrtfinalne mečeve lako su prošle ekipe Bimal jedinstva, Mostara, Gacka i BL Voleja. Sa glatkih 2-0 u dobijenim mečevima, ove 4 ekipe koje su i bile na prve 4 pozicije nakon ligaškog dijela prvenstva potvrdile su svoj kvalitet. Slijede polufinalni dueli. Igra se također na 2 dobijene utakmice, a prvi meč na terenu slabije plasirane ekipe. Druga i eventualno 3. utakmica igraju se na terenu bolje plasirane ekipe. Jedan par čine Bimal jedinstvo i Mostar, a drugi i zanimljiviji duel u polufinalu igraju BL Volej i Gacko. Prvi mečevi su zakazani za vikend pred nama, tako da vrhunac uzbuđenja tek slijedi. Ako bi mogli da u duelu brčanskih i mostarskih odbojkašica za apsolutne favorite proglasimo ekipu Bimal jedinstva, u drugom paru koji čine BL Volej i Gacko svaka prognoza je nezahvalna, iako je BL Volej u ligaškom dijelu bio bolje plasirana ekipa i ima laganu prednost domaćeg parketa. Bili smo na treningu banjalučkih odbojkašica i opipali smo puls ekipe i možemo reći da se nalaze u dobrom tajmingu jer čini se da neke igračice koje su tražile formu polako je i nalaze. Nema povrijeđenih i bolesnih osim Jovane Kovačević za koju je nažalost sezona odavno završena i Sonje Vujnić koja je iz opravdanih lijepih privatnih razloga sezonu završila prije vremena. Nije da ove 2 sjajne odbojkašice neće nedostajati, ali Radmila Marković je uspjela da u dobroj mjeri kompenzuje taj nedostatak i da modifikuje igru sa postojećim igračkim kadrom. U razgovoru sa šefom struke banjalučkog tima jasno je da je ekipa okrenuta onom što je očekuje i da su svi fokusirani na to da daju sve od sebe. Očekuje nas prva polufinalna utakmica play-offa, gostovanje u Gacku, izuzetno teška utakmica, ali ukoliko bismo to dobili, mislim da bismo odradili više od pola posla. Tako da
Jeste, atmosfera je dobra, sve su zdrave i to je najbitnije. Nadamo se da će tako i ostati do kraja, imamo još mjesec dana, izdržat ćemo. Bitno je da se trenira i onda je taj cilj koji je pred nama, mislim da je izvjesno da će se i ostvariti, da uđemo u to finale, pa onda šta bude. Je li kraj tu ambicija, ulazak u finale? Pa naravno da nije, ali polako za početak, neka to bude da sad mislimo o Gacku, da ne mislimo unaprijed o tom finalu. Eto da postavimo sebi cilj, da sad mislimo o tom protivniku i igrali smo protiv njih, bila je ovdje izuzetno teška utakmica, tamo smo izgubili. Tako da će biti teško i ne treba da se fokusiramo na neki korak, da idemo korak po korak. I nismo imali ni dosta utakmica, evo sad je meni žao zaista što protiv Goražda smo dobili utakmicu s tim rezultatom 3-0, oni nisu bili u mogućnosti da igraju. Žao mi je što nismo odigrali utakmice, onako nije bilo prijateljskih utakmica, nemamo gdje to da pokažemo osim zvanično na tim zvaničnim utakmicama, tako da eto, U Gacku je prilika da se dobro odigra, da se tu motivišemo, da jednostavno bez nekih turbulencija u igri uđemo ipak u to finale i onda protiv Brčkog, kako kažem, šta bude. Protiv njih smo odigrali ove sezone dobro kod kuće i mislim da možemo to da ponovimo. Da te pitam, evo, gledajući trening, dobra atmosfera, djevojke naprosto lete i na mreži i oko mreže i dobro to izgleda i u polju. Naravno, vidio sam i neke sugestije koje si im pokušala sugerisati. Jesi li zadovoljna na kakvom nivou, uprkos svemu ekipa? Pa moram biti zadovoljna, pogotovo što evo, sad vidjeli ste kako je sad bilo stanje na treningu, bilo ih je dovoljno, mogli smo stati da odigramo. Imamo dvije postave, nije uvijek tako, nažalost, i onda mi je drago kad možemo da odradimo trening onako kako smo i planirali, tako da eto, prisustvovali ste jednom takvom treningu, bila je dobra atmosfera i zadovoljna sam. Neke djevojke koje čekamo dolaze? A čini mi se da je to upravo tako i da će dati svoj maksimum, nadam se, onda kad bude najpotrebniji. Čini se da u ekipi mlada zdrava konkurencija i Radmila Marković ima desetak djevojaka koje mogu da preuzmu odgovornost. Možda u najkonstantnijoj formi igra sjajna Milica Ivković, ali i ostale djevojke su sjajno motivisane da pokažu svoj kvalitet. Iako su zbog novih mjera restrikcije uskraćene za rad u teretani, igračice Brlovoleja koriste svaki trenutak da održe i podignu formu. Pred mečeve u polufinalu play-offa čini se da su više nego spremne. Dobro nam je došlo što je otkazana ova utakmica protiv Goražda, imali smo više šanse da se mi spremimo, da se posvetimo nekim sitnim stvarima koje smo trebali da doradimo za play-off. Čeka nas teška utakmica u Gacku, odlazimo dan ranije da bi dole bili odmorni, ne očekujemo ništa više nego 3 boda za nas. Da. Dobro, to je prva utakmica, bit će mogućnosti za revanš ovdje u Banja Luci, znamo da se igra na 2 dobijene u polufinalu doigravanja za prvaka. Malo mi reci o tvom stanju, čekamo da dođeš na onaj nivo igara koji si imala prije tih povreda koje su eto neminovne ponekad u sportu, ali čini mi se da dolaziš, da su evo i na treningu i na nekim zadnjim utakmicama ponovo mogli ljubitelji odbojke da te vide u dobrom izdanju. Očekujemo još bolje. Pa naravno, u suštini bilo je potrebno neki period da se ja vratim u igru, da se malo prilagodim jer 2 godine pauze nije mala stvar. U suštini uz dobar rad i kondicione pripreme to se postepeno poslagalo na neku višu stepenicu, pa sad očekujemo za play-off, ako doguramo do finala, što nam je i cilj, da će to da sve da se digne na puno veći nivo i da uđemo u taj play-off u finale, ako Bog da, spremni. Da. Recimo, gotovo svi ljubitelji odbojke u Bosni i Hercegovini sad bi stavili 100 maraka na to da će bi imali jedinstvo da bude novi stari prvak Bosne i Hercegovine. Da li ti kao sportista prihvataš tu opkladu? Da li bi i ti stavila 100 maraka na Bimalo? Ne bih stavila. I mislim da su oni ekipa koju ne treba podcijeniti, ali isto tako znamo kako smo igrali ovdje protiv njih u prvom dijelu, imali smo tu nesreću da nam se Jovana povrijedi, pa su uzeli 3-2, ali mislim, moje neko mišljenje da nas ne bi uzeli 3-2, da se nije desila ta povreda, tako da play-off ne mogu reći da uzimamo mi ili oni, ali bit će teško, bit će neizvjesno. To ću reći. Atmosfera je u najboljem redu, kao što smo očekivali. Polako dolazimo do krajnjeg cilja, što nam je dodatni motiv. Ništa, očekuje nas ekipa iz Gacka.
za vikend. Imamo još 2-3 treninga da se uigramo i to je to nadamo se najboljom. Da, naravno, kao i svaki sportista, dosta optimizma, vidim dosta dobra atmosfera na treninzima. Jeste, pa kad pogledamo krajnji cilj, kad pogledamo šta smo prošle iza, naravno to nam je dodatan elan za dalje finale, polufinale i tako. Da li si zadovoljna svojom formom, razvojem svojim ovdje u Belovoleju? Pa sa obzirom na mere i na trenutnu situaciju u državi, zadovoljna sam, malo smo uskraćeni što se tiče teretane, ali probamo da domostimo na to na treninzi, tako da se nadam najboljem. Ekipa je u nekoliko doživjela i promjenu igračkog sastava, kako su nove igračice dobile, odnosno legle u ekipu? Pa legle su najbolje, mi stare smo ih prihvatile, što se kaže, obe ručke, tako da su sve u najboljem redu, što se tiče toga. Pitao sam i tvoju stariju kolegicu, nešto iskusniju, tako kažem, pa evo i tebe da pitam, znajući da sportisti uvijek teže, brže, bolje, više ono olimpijsko geslo koje bi trebalo da su i sportisti prigrle, pa evo i tebe da pitam da li bi ti prihvatila da samo učestvujete u finalu ili da se borite za titulu, da li bi prihvatila opkladu da bi imali jedinstvo već novi stari prvak BiH? Naravno da ne bi. Naravno da ne bih, jer idemo da uzmemo taj pehar konačno. Banjalučke studentice sanjaju finale, ali prije toga moraju da preskoče neugodnu ekipu Gacka sa kojom su u ligaškom dijelu odigrali 1-1 u pobjedama i porazima. Ovaj dvomeč je bez izrazitog favorita i očekujemo mnogo vatre, dobru odbojku i neka pobjedi bolji. Došli smo gotovo do samog kraja našeg druženja u okviru 431. izdanja porodičnog sportskog magazina Sport za sve. Ali za vas ovoga puta imamo pripremljen jedan mali sport raport. Prvi se tiče dodira sporta i politike, a sami znate kada sport i politika dođu u dodir, sport izvuče kraće rukave. Naime, nerijetko praktično svakodnevno imam priliku da u razgovoru sa ljudima koji vode sportske kolektive čujem kako im je sve teže da sastave kraj sa krajem. U toku su brojna ekipna premijer ligaška takmičenja koja u pojedinim sportovima ulaze u ključnu fazu, u završnu fazu. Klubovi iz Banja Luke su uglavnom u vrhu svojih ligaških takmičenja. Bore se za što bolje rezultate. Ovoga puta oni imaju veliki problem ne samo kako bi nastavili da isplaćuju određene hranarine, nije o tome riječ. U pitanju je suvi opstanak. Kako otići na putovanje, otići na utakmicu, kako organizovati domaću utakmicu. Sve to košta, plaćaju se takse, plaćaju se kotizacije, plaćaju se dvorane i tako dalje, tako da bez sredstava koja su predviđena za sport klubovima u Banja Luci, a predviđena su programom razvoja sporta u 2018. i 2022. godini. Ove godine ništa od tih sredstava nema. Budžet u gradu Banja Luci nije usvojen i još jedno odlaganje gradske skupštine se desilo i prolongiralo se do daljnjega, dakle do daljnjega budžeta nema, do daljnjega nema isplaćivanja sredstava klubovima koji su to svojim rezultatima u prethodnim sezonama zaslužili, a predviđeno je gradskim budžetom. Mi imamo ovoga puta, o ovom posljednjem prolongiranju gradske skupštine, donosimo izjavu koju je na svoj emotivan i ekspresivan način iznio Draško Stanivuković, obraćajući se novinarima, pa evo poslušajte što je rekao gradonačelnik Banja Luke. Poštovani predstavnici medija, dakle, ovu sjednicu danas štaba koju su imali, dakle ja zaista zovem potpuno besmislenom, katastrofalnom, gdje je ideja da se skupština grada odgodi zbog trenutne epidemiološke situacije. Dakle, prije svega to nije okupljanje, rad u skupštini, nego je naš rad, to je naše radno mjesto. Ako mogu da rade fabrike koje imaju 500 ljudi i treba da rade, da privreda živi, ali privreda ne može da živi ako skupština grada ne zasjeda redovno i ako nemamo protočnost odluka onako kako trebamo imati. Mi smo danas imali sjednicu koja je zakazana sa jedinim ciljem da se do daljnjeg odgodi skupština grada, do daljnjeg mi ne znamo koliko je, a kada smo iznijeli šta znači argumenti koje smo mi iznijeli, na koje smo upozorili, onda su počeli stavove da mijenjaju. Dakle, ako skupština grada na vrijeme ne usvoji budžet, od 1. aprila je potpuna blokada grada Banja Luka. Što u ozbiljne probleme stavlja sve budžetske korisnike, što stavlja javne ustanove u ozbiljne probleme. Dakle, zaista potpuni besmisao danas ovog otkazivanja. U jednom trenutku predsjednik skupštine reče,
Isto nam imali sjednicu u četvrtak ili utorak, pa ako isto, hajte da imamo u četvrtak. Dakle, ovo nije javno okupljanje. Vrlo je važno neke stvari da potpuno precizno i jasno kažemo onakve kakve jesu. Vrlo često od njih čujemo, to želim argumentovano da kažem. Znate, može Banja Luka da bude na privremenom finansiranju. Ljudi, znate što znači privremeno finansiranje? Znači, samo može da isplaćujete plate i to je to. A gdje su onda vodovodi od 12 miliona? Gdje su onda posticaj, brinu se o domu zdravlja? Ne možete dati ni domu zdravlja kroz privremeno finansiranje. Ne možete da finansirate bilo koji dio posticaja, subvencija, pa evo javni prevoz. Dok nema budžeta, ne možete dati 200.000 javnom prevozu. Ne možete dati za sportske kolektive 1,1 milion maraka. Ako se ne usvoji prijedlog budžeta koji dostavljen Skupštini grada do 31.3.2021. od 1. aprila ne postoji pravni osnov za bilo kakvu isplatu sa transakcionih računa grada Banja Luka, što znači da bi došlo do zastoja u isplatama. Nakon ovog obraćanja Draška Stanivukovića palo mi je na pamet i pomislio sam, a zamislite vi, šta bi se desilo da su u ratnim godinama vojnici Vojske Republike Srpske odbili da idu na ratište i brane otadžbinu sa opravdanjem da je tamo neuslovno i nesigurno i da trebaju da sačekaju da sve prođe, ali to je svakako tema za neke druge programe. Ono što znamo sigurno jeste da će preživjeti Banja Luka i ovu i ovakvu političku vlast i većinu i manjinu, da će sport u Banja Luci također preživjeti ovu nebrigu i neodgovornost, ali svakako svi treba da stavimo prst na čelo i da se pitamo dokad i koliko će sportisti i Banja Luka morati da trpe. Nakon kraće pauze u rukometnim dešavanjima u ženskoj premijer ligi koja je uslovljena EHF sedmicom i pauzom koja je predviđena u kalendaru EHF-a za okupljanje reprezentacija, evo desilo se nakon 12 godina da pod vođstvom selektora Radana Rovčanina bude okupljena i seniorska reprezentacija selekcija Bosne i Hercegovine. Ovo je prvi korak u reaktiviranju ove selekcije i vidjet ćemo kako će se to dalje razvijati i koliko će podrške rukometne Gracije imati od svog matičnog saveza rukometnih sportskih radnika, ali i onih eventualnih pokrovitelja te reprezentacije. Vrijeme je pred nama pa ćemo vidjeti šta se dešava kada je u pitanju ženska seniorska BiH reprezentacija i sada je vrijeme da se vratimo aktuelnostima u okviru Premijer lige. Naime, redovno BiH kolo koje treba da se odigra je 16. I evo šta nam donosi naredni vikend. Sastaju se Grude i Sviđač, Mira Krivaja, Zrinski Knežopuljka, Hadžić i Jedinstvo. Lideri na tabeli Banjalučki Borac, rukometašice Borca gostuju u Goraždu, a slobodna je ekipa Katarine. Na čelu u ovom trenutku, kao što rekoh, lideri su rukometašice Borca sa 25 bodova. Po 22 boda na drugom i trećem mjestu imaju Krivaja i Hadžići. Četvrta je ekipa Gruda sa 20 bodova i jednom utakmicom manje. Dakle, možemo praktično reći da je Borac zaista na domak povratka titule u grad na Vrbasu, a za poziciju broj 2 borit će se do kraja Krivaja, Hadžići i Grude. To bi bila i posljednja informacija u ovom 431. izdanju porodičnog sportskog magazina Sport za sve. Nadam se da vam je bilo prijatno ovo druženje sa nama. Bavite se sportom, pratite naše sportiste, podržavajte ih. Isto tako, obratite pažnju na sve preporučene mjere opreza povodom pandemije koronavirusa. Vakcina nema, dakle distanca, maske, higijena, lična, oprez, budite oprezni, čuvajte sebe i čuvajte sve oko sebe. Do gledanja za 7 dana na istom mjestu i u isto vrijeme.